Lijep pozdrav svima i dobrodošli u pregled sedmice. Ralf Ragnik, novi trener Manchester Uniteda. Kimih se odbio vakcinisati, a sada zaražen koronavirusom. Pedri osvajač nagrade Golden Boy. Aleksandar Mitrović meta Villareala. Iza nas je još jedna izuzetno uzbudljiva fudbalska sedmica prebogata utakmicama, kako ligaškim, tako i evropskim. Više o svemu tome naravno u nastavku, a prije svega kratka reklama. Ove sedmice nastavljene su Lige petice, kao uvijek započinjemo sa engleskom Premier Ligom. U 12. kolu engleske Premier Lige ekipa Manchester City je slavila sa 3-0 protiv Evertona. Liverpool je sa 4-0 pomeo Arsenal, United je doživio debakl na gostovanju kod Watforda sa 4-1, dok je Chelsea sa 3-0 slavio na gostovanju kod Leicestera. U 14. kolu Francuske Lige 1 Paris Saint-Germain je sa 3-1 slavio protiv Nanta. U 13. kolu Serie A odigrano je nekoliko derbija. U duelu između Intera i Napolija slavio Inter rezultatom 3-2. U utakmici između Fiorentine i Milana boja je bila Fiorentina i to rezultatom 4-3, dok je Juventusa 2-0 slavio na gostovanju kod Lazija. U 12. kolu Bundeslige Borussia Dortmund je sa 2-1 porazila Stuttgart, dok je Bayern istim rezultatom poražen od Augsburga. U 14. kolu španjolske La Lige Real Madrid je sa velikih 4-1 slavio na gostovanju kod Granade. Barcelona minimalnim rezultatom slavila u gradskom derbiju protiv Espanjola, a minimalnu pobjedu upisao i Atletico protiv Osasune. Sredina sedmice naravno bila ispunjena europskim utakmicama, prije svega utorak i srijeda Ligom prvaka. U utorak je Bayern sa 2-1 porazio Dinamo Kijev. United je sa 2-0 slavio protiv Villareala, dok su Barcelona i Benfica odigrali bez golova. Najveću pobjedu upisao je Chelsea, koji je sa 4-0 porazio Juventus. U srijedu je Milan uspio slaviti na gostovanju kod Atletika minimalnim rezultatom. Liverpool je sa 2-0 slavio protiv Porta. U najvećem derbiju u srijedu između Citya i Paris Saint-Germaina boj je bio City sa 2-1, dok je Real Madrid upisao rutinsku pobjedu na gostovanju kod Šerifa rezultatom 3-0. Onda je na red došla Liga Europe te utakmice Dinama i Crvene zvezde. Crvena zvezda i nakon 5. kola prva u svojoj grupi, ali će ipak u svojoj sudbi ni prolasku dalje odlučivati u posljednjem kolu. Ista situacija i sa Dinamom, koji je nakon remija protiv Genka nešto zakomplikovao svoju sudbinu. Za kraj naravno kao uvijek konferencijska liga. Partizan je od gotovog napravio Veresiju, pa će tako u posljednjem kolu odlučivati o prolasku dalje. Sa druge strane Mura već nekoliko kola bez ikakve šanse. Manchester United je za vikend uručio otkaz Ole Gunnaru Solskjaeru, nije im trebalo dugo da pronađu njegovu zamjenu. Čini se kako United odlučio prepisivati od svojih najvećih rivala, pa će i oni tako poput Chelsea i Liverpoola u svoj klub donijeti njemački mentalitet. Ralf Ragnik novi je trener Manchester Uniteda, pa će on tako na klupi Uniteda naslijediti Ole Gunnara Solskjaera. Ragnik je kreator čuvene ekipe Hoffenheima, koja je postala hit u Njemačkoj, a pored Hoffenheima još je radio u RB Leipzigu, Schalke, u Stuttgartu i Hanoveru. Njegov posljednji posao bio je posao sportskog direktora u moskovskoj Lokomotivi, ali je nakon dogovora sa Manchester Unitedom dogovorio raskid te suradnje. On će početkom sedmice preuzeti klupu Uniteda, te će na njoj ostati sve do kraja sezone. Nakon toga on bi trebao postati novi sportski direktor Manchester Uniteda. Dušan Vlahović nastavlja blistati u italijanskoj Serie A, to privlači pažnju brojnih velikih klubova. Kao što znamo, Dušan na kraju sezone ističe ugovor sa Violama, te je pitanje gdje će on nastaviti svoju karijeru. Iako odbija produžiti ugovor sa Fiorentinom, to se ni najmanje ne odražava na njegove predstave na terenu. Vlahović ne prestaje zabijati, te to privlači interes brojnih velikih europskih klubova. A upravo iz tog razloga bi ga Fiorentina mogla prodati već u januaru, kako bi na njemu zaradila barem nešto novca. Kako ove sedmice prenose engleski mediji, Newcastle United je ozbiljno zagrizao za srbijanskog reprezentativca. Svrake su navodno spremile ponudu od 70 miliona funti za transfer Vlahovića, a Fiorentina će, kako sada stvari stoje, dobro razmisliti o ovoj ponudi. Već dugo se piše o tome kako će Aleksandar Lacazette napustiti Arsenal, a broj klubova koji su za njega zainteresovani je zaista velik. Engleski mediji ove sedmice pišu kako su u borbi za Aleksandra Lacazette Newcastle United te AC Milan. Newcastle bi ga navodno htio dovesti odmah sada u januaru, dok bi Milan ipak sačekao ljeto. Lacazette je ove sezone za Arsenal odigrao 10 utakmica te postigao 3 pogotka i upisao jednu asistenciju. Joshua Kimmich je prethodnih sedmica na udaru njemačke javnosti, jer se odbio vakcinisati protiv koronavirusa.
virusa. Da stvar bude još gora, on se ove sedmice i zarazio koronavirusom. Joshua Kimmich jedna je od najpoznatijih ličnosti u Njemačkoj koja je odbila primiti vakcinu protiv koronavirusa. Ni u Bayernu nisu bili oduševeni zbog toga te su najavili kaznu za Kimmicha od 800.000 eura. Da stvar bude još gora po Kimmicha, on se ove sedmice zarazio koronavirusom. Međutim, on nije jedini fudbaler Bayerna koji se odbio vakcinisati, pored njega to su učinili Gnabry, Musiala te Choupo-Moting. Kada je stigao na klupu Milana, rijetko ko je mogao očekivati da će napraviti takav uspjeh, međutim Stefano Pioli je zaista uspio u tome. Zbog toga će on u novoj sedmici potpisati novi ugovor sa Milanom. Čelnici Milana su zadovoljni onime što je Stefano Pioli donio u klub. On je uspio preporoditi Milan te ga vratiti u sami vrh italijanskog fudbala. Njegov trenutni ugovor sa Milanom važi do kraja ove sezone, međutim on će u novoj sedmici potpisati i novi ugovor. Prema novom ugovoru Stefano Pioli ostaće na klupi Milana i dvije godine. Viktor Osimhen je ove sedmice doživio tešku povredu zbog koje njegovo lice više nikada neće biti isto. Nigerijski fudbaler sa utakmici protiv Intera sudario sa defanzivcem Milanom Škrinjarom. Nesretnom Viktoru Osimhenu je nakon toga pukla jagodična kost. On je zbog toga završio na operacionom stolu te mu je ugrađeno 6 pločica i 18 šarafa tokom operacije. Njegovo lice više nikada neće biti isto, međutim drugačije nije moglo. Osimhenu će trebati vremena da se privikne na ugrađene pločice i šarafe, a pretpostavlja se kako će zbog povrede van terena biti oko 3 mjeseca. Prethodnog vikenda viđen je skandal u francuskoj ligi 1 na utakmici Marseille, a zbog toga jedan navijač ove sedmice dobio zatvorsku kaznu. Navijač koji je u nedjelju navečer izazvao prekid utakmice između Liona i Marseille osuđen je na 6 mjeseci zatvora. On je u 4. minuti francuskog derbija flašicom pogodio Dimitrija Paja, zbog čega je utakmica i prekinuta. Sada će zbog toga pola godine provesti iza rešetaka. On je izjavio kako jeste bacio flašicu na teren, ali kako mu nije bila namjera pogoditi Paja nego ga samo prestrašiti. Pored zatvorske kazne on će morati isplatiti 1 euro odštete Marseju, Pajeu i Ligi 1. U pitanju je dakle simbolična odšteta od 3 eura. Ove sedmice saznali smo i osvajača nagrade Golden Boy koja se dodjeljuje najboljem mladom fudbaleru u prethodnoj godini, a osvojio je mladi fudbaler Barcelone Pedri Gonzalez. Pedri je pomeo konkurenciju te je sa 318 glasova osvojio nagradu Golden Boy. Njegov prvi pratilac Jude Bellingham imao je samo 119 glasova. Prije Pedrija u nagradu su osvajali Erling Haaland, Kylian Mbappe i Joao Felix. Kako prenosi katalonski sport, Barcelona bi u januaru trebala potpisati brazilskog napadača koji trenutno brani boje Bazela. U pitanju je Artur Cabral koji ima 23 godine te nadimak ubica iz kaznenog prostora. On je ove sezone odigrao 24 utakmice te postigao 23 gola uz 8 asistencija. Katalonski velikan će za ovog igrača morati izdvojiti cifru između 15 i 20 miliona eura. A kako sada stvari stoje, novi klub bi konačno trebao dobiti i Aleksandar Mitrović. Srbijanski reprezentativac Aleksandar Mitrović nalazi se na meti španskog Villareala. Mitrović već dugi niz godina brani bolje Fulema te mnogi smatraju kako je prerastao taj klub. Villarealu je potreban napadač te su oni u januaru spremni krenuti po Mitrovića sa ponudom od 16 miliona eura. Međutim, sada je sve na Fulemu, da li ga se žele riješiti već u januaru. To bi bilo to što se tiče pregleda sedmice, idemo sada pogledati tko je to igrač sedmice. Za igrača predane sedmice odabrali ste Aleksandra Mitrovića koji je svojim pogotkom protiv Portugala odveo Srbiju na svjetsko prvenstvo u Katar. Za novog igrača sedmice kojeg možete glasati u komentarima, idemo sada na centralno pitanje. Da li je Ole Gunnar Solskjaer najveći krivac za loše rezultate Manchester Uniteda? Da 70%, ne 30%. Ove sedmice glasalo je 496 glasača. A centralno pitanje za narednu sedmicu glasi. Da li je Ralf Ragnik pravi trener za Manchester United? Postoje oni koji smatraju kako Ragnik nije čovjek koji može voditi Manchester United. To su po mom mišljenju prije svega ljudi koji ne znaju historiju ovog čovjeka, tako da prije svega treba se upoznati sa nekim pa tek onda suditi, ali svakako i vi vaš sud eto možete dati na prvom linku u deskripciji. Hvala vam što ste pogledali ovaj pregled sedmice, mi se gledamo vrlo brzo u novim videima, do tada lijep pozdrav!